čudesna planeta, dokazi za stvaranje Zemlje. Svemir. Beskrajna praznina čije su tajne i dalje nepoznate nauci. Besprekoran sistem milijardi galaksija i zvezda, planeta, kometa, asteroida i oblaka gasa i prašine koji se svi kreću u savršenom skladu. I Mlečni put. Džinovski zvezdani sistem, čiji je deo Sunčev sistem. Ispitat ćemo taj veličanstveni sistem od jednog kraja do drugog. Putovanje ćemo početi od planete koja je najudaljenija od Sunca. Pluton. Najudaljenija planeta od Sunca. Svet stena i strašne hladnoće. Temperatura njegove površine je -238 stepeni Celzijusa. Pod uticajem te ledene hladnoće, čak i tanka atmosfera ove planete pretvara se u ledeni blok, u mrtvu masu leda. Neptun. Još jedna zamrznuta planeta. Površinska temperatura je -218 stepeni Celzijusa. Ta atmosfera koja se sastoji od vodonika, helijuma i metana veoma je otrovna. Visoki nivoi otrovnog metana daju ovoj atmosferi plavu boju. To je smrtonosan svet, prepun strašnih oluja koje se kreću brzinama i do 2000 km na čas. Uran. Mrtva planeta koja se sastoji uglavnom od stena i leda. Uran obiđe Sunce za 84 zemljine godine. Njegova atmosfera od vodonika, helijuma i metana je smrtonosna. Saturn. Ovo je druga po veličini planeta u Sunčevom sistemu. Naročito je poznata po sistemu prstenova koji je okružuju. Ti prstenovi su sastavljeni od gasova, stena i leda. Sama planeta je potpuno sačinjena od gasa. 75% vodonika i 25% helijuma. Gustina ove planete je manja od gustine vode. Jupiter. Najveća planeta u Sunčevom sistemu. Također planeta sačinjena od gasa. 318 puta veća od Zemlje. Ova velika crvena mrlja predstavlja oluju koja je dovoljno velika da ponese dve naše Zemlje. Na Jupiteru nema kopna. Enormna hladnoća.
strašne oluje koje traju stotinama godina. Magnetno polje koje bi ubilo svaki živi organizam. Strašna planeta. A Jupiterov satelit Io prikriven je vulkanima. On deluje kao električni generator kako se kreće kroz Jupiterovo magnetno polje, razvijajući te 300.000 volti po njegovom prečniku. Mars. Njegova atmosfera je otrovna mešavina gasova sa visokim nivoom ugljen dioksida. Površina mu je puna kratera nastalih udarima meteora, kao i dubokih dolina koje su duge stotinama kilometara. Lopta od crvenih stena koju pokreću silni vetrovi i peščane oluje koje traju mesecima. Venera. Za razliku od ledene hladnoće na drugim planetama, Venera je džinovska pećnica. Temperatura njene površine je dovoljna da istopi olovo. Oko 450 stepeni Celzijusa. Ona ima tešku atmosferu sastavljenu od debelog sloja ugljen dioksida. Atmosferski pritisak na ovoj planeti je jednak pritisku koji se na Zemlji nalazi na 1 km ispod površine mora. Njena atmosfera je prekrivena slojevima sumporne kiseline koji su visoki više kilometara. Zato je Venera stalno izložena smrtonosnoj kiseloj kiši. Ništa ne može da preživi u takvoj atmosferi. Merkur. Planeta najbliža Suncu. Ona se okreće oko svoje ose vrlo sporo. Pošto su njeni dani i noći vrlo dugi, jedna strana je usijana, a druga smrznuta. Takva sredina bi bila smrtonosna za svaki živi organizam. Kao što je ovo kratko putovanje pokazalo, 8 od 9 planeta našeg sunčevog sistema i svih njihovih 15 satelita nemogući su za održavanje života. Svako od njih je mrtva i predstavlja masu nemih stena i gasova. Međutim, jedna planeta u tom sistemu, ona koju još nismo pogledali, vrlo je različita od drugih, jer su sve njene osobine, od njene atmosfere do sastava površine, od njene temperature do njenog magnetnog polja i od njenih elemenata do njene udaljenosti od Sunca, stvoreni na najbolji način za održavanje života. Ta planeta je naša Zemlja. Za razliku od svojih suseda u sunčevom sistemu, Zemlja je planeta puna života. Postoji najskladnija ravnoteža života na nebu, na kopnu i u moru. Milioni životinja, biljaka, insekata i morskih stvorenja, svi sa različitim strukturama, bojama i osobinama, žive zajedno na toj posebnoj planeti.
ta velika ravnoteža na Zemlji i sve žive stvari na njoj dokaz su postojanja tvorca i veštine njegovog stvaranja. Opstanak života na Zemlji isto toliko čudo kao i njegovo stvaranje. Taj opstanak se ostvaruje kroz veoma specifične uslove, idealno dizajnirane za život. Čak i najmanje promjene tih uslova dovelo bi do strašnih katastrofa. Pa ipak, bez ikakve intervencije s polja, takve stvari se ne dešavaju. Plava planeta je čudesno stvorena sa nezamislivim brojem naročitih osobina da održi život na sebi. Zahvaljujući tim osobinama, a za razliku od svojih suseda, ona nudi neobično lepo mesto za život. U narednim minutama pogledat ćemo neke od tih čudesnih osobina plave planete. Vidjet ćemo kako one u potpunosti opovrgavaju materialističku tezu o slučajnostima i osvjedočit ćemo se o velikoj mudrosti i moći s kojima je Bog stvorio naš svet. Temperatura Zemlje. Temperatura i atmosfera su prvi među osnovnim faktorima za život na Zemlji. Plava planeta ima i temperaturu i atmosferu podesne za život. Ta dva ekstremno različita faktora nastala su kao rezultat uslova za koje se ispostavlja da su idealni za oba. Jedan od njih je udaljenost Zemlje od Sunca. Na Zemlji ne bi moglo biti života da je ona blizu Sunca kao Venera ili daleko od njega kao Jupiter. Kada se razmotri univerzum u celini, vrlo je teško naći tako mali raspon temperatura. Jer temperature u univerzumu variraju od miliona stepeni do apsolutne nule, koja je minus 273 stepena Celsijusa. U tako širokom rasponu temperatura, toplotni interval koji dozvoljava postojanje života je zaista mali, ali ga naša planeta Zemlja ima. Američki geolozi Frank Press i Raymond Silver skrenuli su pažnju na prosječne temperature koje prevlađuju na Zemlji. Oni su zapazili sljedeće. Život kakav poznajemo moguće je u vrlo uskom temperaturnom intervalu. Taj interval je možda 1 ili 2 odstotka raspona između temperature apsolutne nule i površinske temperature Sunca. Održavanje tog raspona temperature također je povezano sa količinom toplote koju Sunce zrači kao i sa udaljenošću Zemlje od Sunca.
Prema izračunavanjima, smanjenje energije sunčevog zračenja od samo 10% uzrokovalo bi da zemljina površina bude prekrivena slojevima leda debelim mnogo metara, a da bi kad bi se ta energija samo malo povećala, svi živi organizmi bili sprženi i mrtvi. Nije dovoljno da samo prosečna temperatura bude idealna. Također, raspoloživa toplota mora biti distribuirana veoma ravnomerno po celoj planeti. Jedan broj naročitih mera je preduzet da se i to ostvaruje. Zemljina osa je nagnuta pod uglom od 23 stepena i 27 minuta u odnosu na ravan zemljine orbite oko Sunca. To nagnuće sprečava pregrevanje atmosfere u područjima između polova i ekvatora. Da te nagnutosti nema, temperaturni prelaz između polova i ekvatora bio bi mnogo više nego što jeste i temperaturne zone ne bi bile tako umerene ili tako podesne za život. Brzina rotacije Zemlje oko svoje ose također održava uravnoteži distribuciju toplote. Zemlja napravi kompletnu rotaciju jednom za 24 sata, ali na takav način da su periodi dnevnog svetla i tame koji se smenjuju relativno kratki. I pošto su kratki, toplotni prelaz između svetle i tamne strane planeta je sasvim umeren. Važnost ovoga može da se vidi u ekstremnom primjeru Merkura. Pošto je brzina rotacije Merkura oko svoje ose tako mala, dan traje duže od jedne godine i razlika između dnevne i noćne temperature je skoro 1000 stepeni Celzijusa. Ta strašna temperaturna razlika ne bi dozvolila nikakav život. I geografija pomaže da se toplota ravnomerno distribuira po Zemlji. Između polarnog i ekvatorijalnog područja Zemlje postoji razlika u temperaturi od oko 100 stepeni Celzijusa. Da takav toplotni prelaz postoji nad potpuno ravnim područjima, rezultat bi bili vetrovi brzine i 1000 km na sat, koji bi rušili sve pred sobom. Umjesto toga, Zemlja je puna geografskih barijera koje blokiraju ogromna kretanja vazduha koji bi inače prouzrokovao takav toplotni prelaz. To su planinski venci. U isto vrijeme postoji jedan broj sistema samokontrole koji pomažu da se atmosferski pritisak održava u ravnoteži. Naprimjer, kada se neko područje zagreva, stopa kojom voda snijega isparava se povećava, zbog čega se formiraju oblaci. Ti oblaci odbijaju više svjetlosti nazad u kosmos i čine da pada kiša. To sprečava da se zagreva i vazduh i površina ispod njega. Zemljina masa i njeno zaštitno polje. Masa Zemlje nije manje važna za život nego što su to njena udaljenost od Sunca, njena brzina rotacije ili geografske osobine. Gledajući planete, vidimo veliki raspon masa.
Merkur, na primjer, ima samo 8% mase Zemlje, a Jupiter je 318 puta veći od naše planete. Da li je veličina Zemlje u poređenju sa drugim planetama slučajna? Ili je ona namerna? Kada ispitamo dimenzije Zemlje, možemo lako da vidimo da je naša planeta bila dizajnirana da bude velika tačno koliko je potrebno. Američki geolozi Frank Press i Raymond Siver komentarišu ovu zemljinu osobinu. Veličina Zemlje je baš onaka kakva treba da bude. Ne previše mala da izgubi atmosferu tako što bi gravitacija bila preslaba da spreči odlazak gasova u svemir i ne prevelika da njena gravitacija zadrži u atmosferi štetne gasove. Uz njenu masu i unutrašnjost, Zemlja je također specijalno dizajnirana i sastoji se od slojeva različitih osobina sve do njenog jezgra. Ti slojevi se kreću i formiraju naročito magnetno polje. To polje nam omogućava da određujemo pravac kretanja na moru pomoću kompasa, a pticama selicama da nađu svoje odredišta. Što više, to polje koje se prostire čak i izvan atmosfere također formira štit koji brani Zemlju od opasnosti koje bi mogle doći iz svemira. Većina smrtonosnih kosmičkih zraka i meteora koji putuju kosmosom ne mogu prodreti kroz taj štit koji okružuje Zemlju. Najveći deo oblaka plazme formiranih sunčevim eksplozijama odbija se od tog magnetnog polja. Ostatak koji predstavlja vrlo malu količinu odvraća se ka polarnim područjima koja su i onako slabo podesna za život. Čestice koje ulaze u atmosferu u tom području formiraju veličanstveni svetlosni prizor na nebu. Da taj štit ne postoji, život bi bio uništen štetnim zračenjem i ne bi mogao ni da bude stvoren na Zemlji. Ali, zahvaljujući tom magnetnom polju koje se formira u jezgru naše planete, mi imamo taj veličanstveni štit. Savršeni sastav atmosfere. Fizičke osobine Zemlje, kao što su masa, struktura, temperatura i drugo, veoma su podesne za život. Ipak takve osobine same po sebi nisu dovoljne da bi omogućile život na Zemlji. Još jedan veoma važan faktor je sastav atmosfere. Filmovi naučne fantastike nekad dovode ljude u zabludu. Jedan primjer su podesni atmosferski uslovi koji se često vidu u tim filmovima.
Astronauti koji se približavaju nekoj dalekoj planeti svojim kosmičkim rodovima pre spuštanja na nju ispituju da li je atmosfera na njoj pogodna za disanje ili ne. Kad kompjuter na njihovom brodu pokaže da je atmosfera na toj planeti podesna, nema potrebe za bilo kakvim daljim zaštitnim merama. Ti scenariji daju ljudima utisak da bi čovečanstvo moglo lako i brzo da nađe planete sa atmosferama pogodnim za život. Kada bismo mogli da istražimo stvarni univerzum, otkrili bismo da to uopšte nije istina. Izuzetno je mala mogućnost da neka druga planeta ima atmosferu u kojoj bismo mogli da dišemo. To je zato što je atmosfera na Zemlji specijalno dizajnirana da podrži život. Čak je i kratak put van atmosfere nemoguće preživjeti bez zaštitne odeće. Atmosfera Zemlje sastavljena je od 77% azota, 21% kiselnika i 1% ugljen dioksida. Započnimo sa najvažnijim gasom, kiselnikom. Kiselnik je izuzetno važan za život jer on ulazi u većinu hemijskih reakcija koje oslobađaju energiju potrebnu složenim životnim formama, kao što je čovjek. Zanimljiv aspekt atmosfere je taj da je procenat kiselnika u vazduhu koji udišemo vrlo precizno određen. U svojoj knjizi Sudbina prirode, kako zakoni prirode otkrivaju svrhu u univerzumu, profesor Michael Denton piše: da li bi naša atmosfera mogla sadržavati više kiselnika, a i dalje podržavati život? Ne. Kiselnik je vrlo reaktivan element. Čak je i sadašnji procenat kiselnika u atmosferi 21%, blizu gornje granice sigurnosti života na postojećim temperaturama. Verovatnoća izbijanja šumskog požara povećava se za čak 70% na svaki procenat povećanja kiselnika u atmosferi. Činjenica je da procenat kiselnika u atmosferi ostaje na tom preciznom nivou zahvaljujući čudesnom sistemu recikliranja. Životinje stalno uzimaju kiselnik i proizvode ugljen dioksid koji ne mogu da udišu. Biljke čine upravo suprotno, one uzimaju ugljen dioksid koji im je potreban za život, a oslobađaju kiselnik. Tako se život nastavlja. Biljke svakodnevno oslobađaju u atmosferu milione tona kiselnika. Bez saradnje i ravnoteže te dve različite grupe živih organizama, život na našoj planeti ne bi bio moguć. Na primjer,
da živi organizmi uzimaju samo ugljen dioksid i oslobađaju kiseonik. Zemljina atmosfera bi mnogo lakše podržavala gorenje, tako da bi čak i najmanja iskra prouzrokovala ogromne požare. Slično tome da i jedni i drugi organizmi uzimaju kiseonik, a oslobađaju ugljen dioksid, život bi ubrzo nestao kada bi se sav kiseonik potrošio. Međutim, ravnoteža života je tako savršeno postavljena da je kiseonik u atmosferi uvijek na nivou idealnom za život. Tako besprekorno dizajnirana ravnoteža koja ostaje savršena u svakom trenutku opet pokazuje beskrajno znanje i moć njenog stvoritelja. Taj gospodar univerzuma, stvoritelj neba i zemlje, je svemogući Bog. Proces disanja. Dišemo svakog trenutka u životu. Stalno nosimo vazduh u pluća i opet ga ispuštamo. Mi to toliko radimo da taj proces smatramo normalnim. U stvari, disanje je vrlo složen proces. Naši telesni sistemi su tako savršeno dizajnirani da ne moramo da razmišljamo o disanju. Kada udišemo, kiseonik ulazi u oko 300 miliona sićušnih pomora u našim plućima. Kapilari koji okružuju te komore upijaju kiseonik i oslobađaju ugljen dioksid. Ceo taj proces traje manje od pola sekunde. Potrebni kiseonik ulazi, a suvišni ugljen dioksid izlazi. Razlog zašto postoji 300 miliona tih malih komora je taj da bi se maksimalno povećala površina koja je izložena vazduhu. Ovdje treba da imamo na umu još jednu stvar. Male komore u plućima i kapilari koji ih okružuju dizajnirane su da budu tako mali i savršeni da bi se povećala stopa kojom se kiseonik i ugljen dioksid razmenjuju. Međutim, taj savršeni dizajn zavisi i od drugih faktora. Gustina, viskoznost i pritisak vazduha moraju imati tačno određene vrednosti da bi vazduh ispravno ulazio u pluća i izlazio iz njih. Jedan primjer će nam pomoći da ovo jasnije shvatimo. Lako je izvući vodu špricem.
ali bi bilo mnogo teže njime izvući med. To je zato što med ima veću viskoznost i što je gušće od vode. Da su gustina, viskoznost i vazdušni pritisak veći, disanje bi bilo isto tako teško kao uvlačenje meda u iglu. Mi smo ipak sposobni da savršeno ugodno dišemo, čak i kada smo nesvjesni da to radimo. Faktor koji čini disanje tako lakim jesu osobine atmosfere i njihovi odnosi. Molekularni biolog Michael Denton ovako to komentariše. Jasno je da ako bi bila viskoznost ili gustina vazduha bile mnogo veće, otpor vazduhu bi bio veći i nikakav zamislivi ponovni dizajn sistema za disanje ne bi mogao da isporučuje dovoljno kiseonika metabolički aktivnom organizmu koji diše vazduh. Grafičkim prikazom svih mogućih atmosferskih pritisaka naspram svih mogućih sadržaja kiseonika postaje jasno da postoji samo jedno jedinstveno malo područje u kojem su svi različiti uslovi za život zadovoljeni. Sigurno da je od ogromnog značaja to da je više suštinskih uslova zadovoljeno u tom sićušnom području u svemiru svih mogućih atmosfera. Precizne vrednosti osobina zemljene atmosfere nisu samo neophodne za naše disanje, već i da naša plava planeta ostane plava. Da je atmosferski pritisak na nivou mora niži nego što je sada, stopa isparavanja vode bila bi mnogo veća. Veća količina vode u atmosferi izazvala bi efekat staklene bašte, zadržavajući više toplote i povećavajući prosječnu temperaturu naše planete. Sa druge strane, da je pritisak viši, stopa isparavanja vode bila bi manja, što bi velike delove naše planete pretvorilo u pustinju. Poziv na razum. Primjeri koje smo vidjeli u ovom filmu pokazuju da je Zemlja specijalno stvorena za život. Fenomeni koje smo do sada spomenuli predstavljaju samo nekoliko primjera finih ravnoteža neophodnih za život na Zemlji. Istražujući Zemlju, možemo da napravimo beskonačan spisak tih čudesnih osobina. Jedan američki astronom napravio je jedan takav spisak u svojoj knjizi Stvoritelj i kosmos. Gravitacija. Da je jača, atmosfera bi zadržavala previše amonijaka i metana. Da je slabija, atmosfera planete bi gubila previše vode. Debljina kore. Da je veća, previše kiseonika bi se prenosilo iz atmosfere u koru.
Da je manja, vulkanska i tektonska aktivnost bi bila prevelika. Period rotacije. Da je duži, dnevne temperaturne razlike bi bile prevelike. Da je kraći, brzine atmosferskih vetrova bile bi prevelike. Ozonski sloj u atmosferi. Da je veći, temperatura na površini Zemlje bila bi preniska. Da je manji, temperatura na površini Zemlje bila bi previsoka i bilo bi previše ultraljubičastog zračenja na površini. Sizmička aktivnost. Da je veća, previše životnih formi bi bilo uništeno. Da je manja, hranjive supstance na okeanskom dnu koje su tu dospele od rečnog ulivanja ne bi se vraćale kontinentima kroz tektonsku aktivnost. Te ravnoteže, od kojih smo naveli samo nekoliko primjera, opet pokazuju da je materializam koji tvrdi da je univerzum nastao slučajno velika obmana. Dokazi do kojih je nauka došla pokazuju da je Bog stvorio ceo univerzum i sve žive organizme. Čovjekova dužnost je da razmotri te stvari i zahvali Bogu koji je stvorio njega i cijeli univerzum. Naučna opravdanost veronauke. U prodaji su knjige i videomaterijali na temu naučne opravdanosti veronauke. Knjige kao što su Čudesa stvaranja, Čudo atoma, Čudo imunog sistema, Čudo stvaranja kod biljaka, Deco, Darwin nije znao istinu i druge naslove u izdanju Centra za prirodnjačke studije možete naručiti putem telefona 021 527 992 i 063 211 049. Za više informacija o naučnoj opravdanosti veronauke možete posjetiti web sajt www.cps.org.eu.